Večera sa vama, Devleta Brkić. Dobro večer, cijenjeni gledatelji. Želimo vam sretnu i uspješnu 2024. godinu. Godina iza nas bila je veoma turbulentna. Brutalni rat u Ukrajini nije ni blizu da utihne, a svijet je svjedočio novom genocidu. Hiljade djece i civila je doslovno zbrisano sa zemlje u polja su Gaze i ta patnja još traje. Područje Turske i Sirije u 2023. pogodio je razoran zemljotres. Nažalost, i ovu 2024. godinu počeli smo sa ljudskim žrtvama i prirodnim katastrofama. Opširnije nakon vijesti dana. U saobraćajnoj nesreći kod Gračanice smrtno stradao 32-godišnjak. Najmasovniji doček upriličen u Tuzli na Trgu Slobode bilo prisutno više od 10.000 građana. 3, 2, 1, srčana pobedaje! Na prepunom gradskom trgu u Banovićima organiziran javni doček nove 2024. godine. Gračanin je s puno nade ušao u novu 2024. godinu. Iza dežurnih službi u Tuzlanskom kantonu mirna novogodišnja noć. Mirno, imali smo 3 tehničke intervencije i 2 kontejnera koji smo ugasili. Donosimo kratak rezime gdje je sve boravila ekipa Agrokanala u 2023. godini. Ti potrebu bi gotav, ja. Jedva čekam da probam. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme uz djelimično razvedravanje tokom dana. Crni početak nove godine u Tuzlanskom kantonu. U nesreći koja se rano jutros dogodila u Stjepan polju kod Gračanice, smrtno je stradao 32-godišnji muškarac. Oko 3 sata i 35 minuta na magistralnom putu Tuzla-Doboj u mjestu Stjepan polje dogodila se teška saobraćajna nesreća u kojoj su učestvovala 2 putnička vozila, u kojoj je nažalost smrtno stradao suvozač, dok su oba vozača teško povrijeđena, te su prevezeni na UKC Tuzla, gdje su nakon ukazivanja liječničke pomoći zadržani na liječenju. Uviđaj su izvršili istražitelji odjeljenja kriminalističke policije Policijske uprave Gračanica, kazala je Adnana Sprečić, glasnogovornica uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona. Uviđaj im je rukovodio dežurni kantonalni tužilac, te se poduzimaju dalje mjere i radnje u cilju utvrđivanja okolnosti pod kojima se dogodila ova saobraćajna nesreća. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv 6 lica zbog genocida u Srebrenici. Optužnica je podignuta protiv Lazara Ristića, Mladena Mihajlovića, Sretena Miloševića, Dragoja Ivanovića, Stanoja Birčakovića i Milorada Birčakovića, saopćeno je iz Tužilaštva Bosne i Hercegovine. Optuženi su bivši pripadnici Zvorničke brigade Vojske Republike Srpske, a uhapšeni su u Zvorniku u akciji SIPE 15. decembra prošle godine. Optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu Bosne i Hercegovine. Optuženi se terete da su za vrijeme širokog i sistematičnog napada vojske i MUP-a RS usmjerenog protiv bošnjačkog civilnog stanovništva na području zaštićene zone UN-a Srebrenica u svojstvu nekadašnjih visokih dužnosnika i pripadnika Zvorničke brigade svjesno pružili pomoć pripadnicima udruženog zločinačkog pothvata u počinjenju genocida nad žrtvama bošnjačke nacionalnosti nakon pada zaštićene zone Srebrenica. U optužnici se navodi da su optuženi sudjelovali u zarobljavanju i prisilnom zatvaranju više od 800 bošnjačkih muškaraca i dječaka u školi u Orahovcu, te operaciji transporta zarobljenika na mjesto strijeljanja na lokalitetima u blizini škole, gdje je strijeljano više od 800 žrtava, a tijela žrtava pomoću mehanizacije ukopavana u 2 masovne grobnice. U namjeri da sakriju izvršeni zločin, pripadnici čete vojne policije i pozadinske čete Zvorničke brigade su uklonili tragove zatočenja i pogubljenja zatočenika oko škole i u fiskulturnoj sali. Optuženi se terete da su počinili kazno djelo genocida iz članka 171 Kaznog zakona Bosne i Hercegovine. Navode optužnice tužiteljstvo će dokazivati saslušanjem 141 svjedoka, među kojima više svjedoka uz mjere zaštite, nalazima i mišljenjima vještaka vojne i medicinske struke, kao i prilaganjem više od 500 materijalnih dokaza. U nastavku o vedrim temama, nova 2024. godina dočekana je u svim gradovima i općinama Tuzlanskog kantona. Iako u nekim dijelovima kantona nije bilo organizovanog javnog dočeka, stanovnici su u radosti i veselju u svojim toplim domovima u krugu porodice i prijatelja ispratili 2023. i dočekali 2024. godinu uz novogodišnje želje da im naredna godina bude uspješnija od protekle. 4, 3, 2, 1, srčana pobedaje!
Više od 10.000 građana Tuzle i turista dočekalo je Novu godinu na Trgu Slobode. Građani Tuzle i svi oni koji su Tuzlu odabrali za novogodišnji doček uz bogat zabavni program ušli su u novu 2024. godinu. Od 21 sat atmosferu je zagrio tuzlanski bend Divan, dok su od 23 sata nastupili Bajaga i instruktori, koji su ujedno sve okupljene i uveli u novu 2024. godinu. Prema posljednjim informacijama, tradicionalni javni doček nove godine u Tuzli je protekao bez incidenata. Događaj su kao i ranijih godina nadzirale redarske službe, kao i službenici uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Ni Živinice nisu ostale bez organiziranog dočeka nove godine. Živiničana je u novu godinu uveo fenomenalni rock-o-full. Na ovaj način grad Živinice se pridružio ostalim gradovima koji su ponudili fantastičan sadržaj za novogodišnje praznike. Želim vam puno lične i porodične sreće. Želim vam da budete ponosni na svoj grad. Želim vam da budete ponosni na svoju državu i našu državu BiH. Najveća zahvala raj našoj publici koja je ono... Žabe je sve što mi radimo, ako publika nije, ne igra isto sa nama, a igra su večeras je fantastična noć, ne znam šta bih rekao stvarno. Sretna nova godina, da mi budete prije svega zdravi i slušajte Rock of Fall. Ni Srebrenik nije ostao bez organiziranog dočeka nove godine. U organizaciji turističke zajednice grada Srebrenika građane ovog grada u novu godinu sa lijepim muzičkim repertoarom uveo je DJ Milion. Doček nove godine na otvorenom bio je organizovan u Gradačcu. Okupljene građane ispod kule Zmaja od Bosne u novu godinu uz odličnu svirku uveo je TNT band. U Gračanici je nova 2024. godina dočekana veselo i bez vatrometa. I ove godine je organizovan doček na otvorenom u centru grada uz grupu Ebner. Prethodnih dana bilo je puno različitih novogodišnjih programa u okviru manifestacije Zima u Gračanici. Novogodišnje paketiće djeci iz udruženja Fatura podijelili su članovi motokluba Lutalice i gradonačelnik Nusret Helić. Sinoć je najveselije bilo u centru Gračanice pod nasahat kule, gdje je veliki broj Gračanlija dočekao novu 2024. godinu. Sa Gračanlijama je zadnje sekunde odlazeće 2023. godine odbrojao gradonačelnik Gračanice Nusret Helić. Tokom cijelog mjeseca decembra puno sadržaja kojima se sumirala odlazeća godina. U okviru manifestacije Zima u Gračanici organizovano je niz programa, ali u novogodišnjoj noći se mogao steći dojam da su Gračanlije jedva čekale da stara godina ode i da nova donese puno više od ranijih, potencirajući mir. Da vi očekujete od godine koja dolazi? Sve najbolje. Ako Bog da zdravlje, sreću i mir u svijetu. Ništa, nemam riječi. Mir, ako Bog da, mir, da nema nikakvih problema, se ljudi ne kolju, ne ubijaju, da se žena i djeca ne ubijaju kao što se događa u Palestini. Uglavnom, mir, mir, mir. Ako Bog da, mir. Nije baš najbolja, ali nadamo se da će sljedeća biti bolja. Pa očekujem puno dobrih stvari, očekujem dobru školu, očekujem da popravim ocjene, da popravim sebe, da napravim sebe boljim nego prošlu godinu. Ispraćajući staru godinu, mnogi su željeli obradovati najmlađe. Bilo je puno novogodišnjih paketića u firmama, školama, vrtićima. Izdvojimo da su veliku radost djeci sa posebnim potrebama učinili gradonačelnik Gračanice i članovi motokluba Lutalice. Gradonačelnik je novogodišnje paketiće podijelio djeci sa posebnim potrebama, koja
koja su bila uključena u manifestaciju Sportskog saveza Svako dijete za neki sport i djeci koje okuplja Udruženje djece i omladine sa posebnim potrebama Futura. Bajkeri iz motokluba Lutalice su također obradovali djecu Future i brojnu djecu na ulicama Gračanice. Kakva god da je bila 2023. godina, otišla je. I u Banovićima je na gradskom trgu zajednički proslavljen ulazak u novu 2024. godinu. Za dobar provod pobrinuli su se domaći muzičari uz Envera Lugavića Kiceta. Kao i za sve ljude širom svijeta, tako je i za Banovićane 2023. godina prošla u ne tako dobrim sjećanjima. Ratovi, krize, odlasci mladih je učinilo da se sve ukupno 2023. godine ne sjećamo po dobru. Želje Banovićana za 2024. godinu su uz dobro zdravlje, pogled i nada u neko bolje sutra. Sve najbolje. Pa da bude valjda malo bolje. Ništa, sve isto. Sve će biti isto po mene sas. Bože moj, politika je taka, nemam pojma kako će biti. Želi da bude dobro, sad, pokazat će vrijeme. Zdravlja najviše. Pa, mislim nešto da bude neka promjena malo na bolje, da se smanji inflacija i tako. Pa nada nikad ne umiri. Parni je broj, pa vjerovatno bude i bolje nego ove godine. Ako može biti gore, ja ne vjerujem da može. Zbog situacije u svijetu i ovo, nadamo se, bolje životu i kod nas i u svijetu. Pa da će biti bolje od prošle. Pa teško se šta može ovo izmijeniti. Kakva je situacija? Teško. Ne znam, naši se ne mogu između se ništa dogovoriti. Jedino stranci, a i stranci nam ne misle baš dobro. To je to. Hvala. Trebamo biti složni i jedinstveni, to je to. Ništa bolje nego do sad. I očekuju da bude bolje nam u 2024. da budemo zdravi, živi, penzije, plate i da nam bude mir i tako nešto. Ništa, samo zdravlja svima Bog da dadne i ostalo ćemo izgurati nekako. A da bi se zaboravila 2023. godina i sa veseljem i dobrim raspoloženjem kročilo u 2024. godinu, pobrinuli su se domaći muzičari sa zvijezdom večeri Enverom Lugavićem Kicetom. Hase, osim papuškija, zajem, kizu, sapo, boba, vreda, čola, lepa, vreda, no to nama neko treba. Veselja, lijepih trenutaka, ljubavi, svega lijepo su se poželjati kožer. I ove godine se na gradskom trgu okupilo mnoštvo Banovićana koji su uz svirku i pjesmu ispratili 2023. i ušli u 2024. 8 milijardi stanovnika zemlje u nedjelju se oprostilo od 2023. koji su obilježili rat u Ukrajini, genocid u Gazi, inflacija, zemljotres u Turskoj i Siriji. S nadom i optimizmom ušli smo u 2024. Kako je ispraćena stara dočekana nova godina u gradovima Bosne i Hercegovine, ali i regiji, gledamo u nastavku. U sjajnu atmosferu i poznate hitove popularnih bendova Bomba i Štampa, Zabranjeno pušenje i Crvena jabuka te Elvira Lakovića Lake, hiljade Sarajlija i brojni turisti iz regije i svijeta uplovili su u 2024. godinu. Ispred Vječne vatre vladala je prava praznična atmosfera gdje se okupilo više od 30.000 ljudi. Mostarci njihove brojne goste u novu 2024. godinu uveo je Željko Joksimović, jedan od najvećih regionalnih zvijezda. Organizacijski tim dočeka nove godine u Mostaru potrudio se da svojim sugrađanima i njihovim gostima osigura noć za pamćenje, pa se tako u gradu na nedeljnim danima tražio krevet više, a turisti su pristizali iz cijele regije. I gradovi regije okupili su brojne građane i turiste na gradskim trgovima uz regionalne muzičke zvijezde, uglavnom bez vatrometa. Veliki broj građana i turista dočekao je novu 2024. godinu na Trgu Republike u Beogradu, gdje je upriličena manifestacija Gradski doček nove 2024. godine. Na platovu ispred Skupštine Srbije Beograđane i njihove goste zabavljali su DJ Mihajlo, pjevačice Milica Todorović, Anđela Ignjatović i Sandra Prodanović. Yeah!
Više od 20.000 ljudi, toplo i suho vrijeme, sve je išlo na ruku Dubrovčanima i njihovim gostima na dočeku nove 2024. godine. Doček za pamćenje uz pjevačku legendu Zdravka Čolića i spektakularan vatromet. Novu godinu je dočekao i veliki broj domaćih i stranih turista u Skoplju i Tirani. U Podgorici je nova godina dočekana na glavnom gradskom trgu, a u ponoć je publiku uveo muzičar Nenad Knežević Knez. U novogodišnjoj noći koja je iza nas u Tuzlanskom kantonu nisu zabilježeni veći incidenti, a iz dežurnih službi ističu kako je ovo jedna od najmirnijih novogodišnjih noći u posljednjih nekoliko godina. Tradicionalni javni doček nove godine u Tuzli prema raspoloživim informacijama je protekao bez incidenata, a u sigurnosnom smislu događaje su nadzirali službenici uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Prema izvještaju MUP-a Tuzlanskog kantona u protekla 24 sata nisu imali povećan broj intervencija u odnosu na prethodni period. Evidentirano je izvršenje 10 krivičnih djela u Tuzlanskom kantonu. Dogodilo se 10 saobraćajnih nezgoda. Podsjećamo, uprava policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona je ove godine preduzela niz mjera i radnji iz svoje nadležnosti, uključujući povećano prisustvo policijskih službenika na terenu. Služba hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Tuzla nije imala povećan broj intervencija u novogodišnjoj noći, odnosno građanima je ukupno pruženo 169 zdravstvenih usluga. Profesionalna vatrogasna jedinica Tuzla također nije imala povećan broj intervencija u noći sa 31. decembra na 1. januar. Novogodišnja pomoć je protekla mirno, imali smo 3 tehničke intervencije i 2 kontejnera koji smo ugasili u tog te večeri, novogodišnje večeri. I iskoristio već priliku da čestitam novogodišnje praznike građanima i građankama Tuzlanskog kantona. U novogodišnjoj noći u Tuzli je rođeno 5 beba. Prva beba rođena je 45 minuta poslije ponoći. Ostale 4 bebe rođene su jutro u 111 sati. Dok je u jednom dijelu svijeta sinoć bilo spektakularno, u drugom krvavo. Izrael i pojas Gaze ušli su u 2024. bez stanke u borbama. Izraelska vojska nastavila intenzivne topničke napade na palestinsku teritoriju, gdje je u novogodišnjoj noći poginulo najmanje 24 ljudi. Rano ujutro prvog dana nove 2024. godine izraelska vojska nastavila je s napadima iz zraka i sa kopna na stambene objekte u Khan Yunisu. Izraelska vojska je saopćila da će se rat protiv Hamasa vjerovatno nastaviti tokom ove godine i navodi da je spremna za dugotrajne borbe. Od početka rata 7. oktobra do sada je u pojasu Gaze ubijeno skoro 22.000 Palestinaca, većinom žena i djece. Oko 250.000 ljudi okupilo se u Istanbulu 1. januara kako bi početak nove 2024. godine obilježili maršom za Gazu i osudili teroristički napad od prije nekoliko sedmica u kojem je ubijeno više od 10 turskih vojnika u sjevernom Iraku. Demonstranti su marširali, skandirali slogane, držali transparente i mahali palestinskim zastavama. Događaj je organizovala Turska omladinska fondacija i članovi Nacionalne platforme Volje, koju čini 308 nevladinih organizacija. Serija razornih zemljotresa pogodila je Japan prvog dana nove godine, a najjači magnitude od 7,6 Richtera. Vlasti su izdale upozorenje za tsunami u Ishikawi. Jedan muškarac je poginuo nakon što se zgrada urušila u gradu Shika u Ishikawi, izvijestila je japanska nacionalna televizija. Više od 36.000 domaćinstava ostalo je bez struje. U Japanu je danas zabilježeno više od 80 potresa. Japanska meteorološka agencija saopštila je da bi se snažna podrhtavanja mogla nastaviti sljedeća 2 do 3 dana. Projekat EUFOR Agri je četvrogodišnja inicijativa sa ciljem modernizacije poljoprivredno-prehrambenog sektora. Otvaranje novih i zadržavanje postojećih radnih mjesta samo su neki od ciljeva ovog projekta koji je u završnoj fazi. Ove investicije pomogle su u kreiranju 177 novih radnih mjesta, povećanju prihoda korisnika za više od 44%, te potakle kreiranje novih proizvoda i izvoz iz Bosne i Hercegovine. EUFO Agri je četverogodišnji projekat koji finansira Evropska unija, a provodi ga i sufinansiraju razvojni program Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini i Češka razvojna agencija. Prošle godine u okviru ovog projekta sredstva za nabavku digitalne opreme je dobila i farma u Živinicama. U konačnici olakšali su im poslovanje i svakodnevne operativne aktivnosti u poljoprivrednoj proizvodnji. Prošle godine po prvi put smo aplicirali na EU sredstva podrške poljoprivrednoj proizvodnji kroz digitalizaciju poljoprivredu. Mi smo kroz taj projekat aplicirali za digitalnu opremu.
sva oprema za koju smo aplicirali nam je odobrena. Tako da smo, zahvaljujući tom projektu, nabavili agrometeorološku stanicu, GPS ogrlice za naša grla, nadzorne kamere, dron za mapiranje zemljišta i analizu zemljišta, te dron za apliciranje zaštitnih sredstava. Da bi se iskoristila sredstva Evropske unije, potrebno je uraditi biznis plan. Privredna komora Tuzlanskog kantona je uspostavila centar za stručnu podršku za pisanje projekata za fondove Evropske unije. Centar gdje ćemo moći da ponudimo svim našim poljoprivrednim proizvođačima u Tuzlanskom kantonu da se prijave, da kažu svoje poslovne ideje, da zajedno sa nama razvijemo te poslovne ideje, a onda da to sve stavimo kao jedan dobar kvalitetan biznis plan na aplikaciju koja je, da kažem, u tipu formulara postavljena u okviru javnih poziva EUFOR Agri. Ono što je još bitno jeste da mi izlazimo direktno na teren kod svakog farmera. U okviru projekta EUFOR Agri za izradu poljoprivrednih biznis planova educirano je 20 savjetnika. To je projekat, dakle, kojim Evropska unija podržava razvoj i konkurentnost poljoprivredne proizvodnje i ruralni razvoj Bosne i Hercegovine. Ovaj projekat je praktično namijenjen za edukaciju mladih ljudi u pripremi biznis planova. Tako da je ovu obuku prošlo 20 ljudi, dakle mladi ljudi. To su bili 15 agronoma i magistar agronomije i 5 ekonomista. Ukupna vrijednost EUFOR Agri projekta je 20,25 milijuna eura. Do sad je realizovano 152 projekta, a obuhvaćeno preko 1800 korisnika. Poljoprivredni stručnjaci pozivaju poljoprivrednike da iskoriste stručnu podršku za apliciranje sredstava namijenjenih iz EU fondova. Nije jednostavno u par minuta predstaviti projekt koji realiziramo s Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Tuzlanskog kantona, a koji svake sedmice rezultira novom poljoprivrednom pričom. Izdvojili smo neke koje mogu pokazati naše šetnje i temama i lokacijama širom Tuzlanskog kantona. Evo što je radila ekipa Agrokanala tokom 2023. godine. Kada u jeku proizvodne sezone posjetite plant u Tuzli, pomislite da ste u rasadniku neke zapadnoevropske zemlje. Ovo je jedna od slika koje skoro redovno prenesemo našim gledateljima. Da se vidi zaista šta znači jedna ozbiljna proizvodnja sadnica koje imaju ime i prezime, koje imaju određene certifikate. U vrijeme kada se te sadnice usele u plastenike naših poljoprivrednika, za pčelare treba da počne jedna od najvažnijih bagremova paša. Obišli smo Tuzlanski kanton i provjerili da li je medilo. Ovo je godina kao 2014. puno kiše, tako da bilo je kasno i ovdje i mraza. Bilo je bagrema, ali sav je prošao u kiši. Nešto, vrlo malo ima meda. Ali ima kvalitetnog zraka na obroncima Ozrena gdje smo snimili ove kadrove. Bili smo i sa peradarima koji poručuju kupcima da kupuju provjerene i proizvode domaćih proizvođača. U suprotnom... Pa ćemo mi imati na tržnicama i na tržištu stranu piletinu koja će biti 10 maraka batak, neće biti 7 ili 5, bit će 10. Zato što ćemo sve mi zatvoriti, a onda će ljudi fino nas ucjenjivati normalno sa svojom robom i sumnjivu kvaliteta. Pratili smo u kontinuitetu naše farmere, proizvođače mlijeka koji su tokom 2023. godine vodili mnoge bitke, između ostalog i onu o otkupnoj cijeni mlijeka. Nama je obećana iz federalnog ministarstva da se digne cijena. Mljekara spušta, faktički da kad kaže pojedini građana, slušaj, vi imate premije, ta premija ide mljekari. Iz mnoštva naših zanimljivih priča izdvajamo i onu o vrijednim bosansko-hercegovačkim ženama koje same proizvedu povrće, a zatim mu daju novu vrijednost, u, na primjer, ajvaru. Da, ti potrebu bi gotov, ja. Jedva čekam da probam. Pa eto, ako da budemo zdrave, žive i tu ćemo doživi probati. Emisiju Agrokanal realiziramo uz podršku resornog kantonalnog ministarstva. Podršku ćemo dobiti i u 2024. godini. Mogu se zahvaliti svakako televiziji Tuzlanskog kantona koja na sve cijelo vrijeme prati i mi ćemo nastaviti sa tom podrškom vama kao televizijskoj kući
Naravno sve sa ciljem da promovišemo naše poljoprivredne proizvode i zdravu hranu na kraju, kraj domaću proizvodnju. A kada smo kod domaćeg, imamo se čime i pohvaliti. Uspjeh naših poljoprivrednika doživljavamo kao svoj. Zato je posebna čast ekipi Agrokanala bila dobiti specijalnu pozivnicu za otvorenje novog objekta na farmi Selmanović, u koji je tokom 2023. godine ova porodica uložila više od 1 milijun konvertibilnih maraka. S novom godinom stigla nam je i promjena vremena. Detaljnije o vremenskim prilikama ćemo u nastavku. Hvala vam za pažnju. Dnevnik je završen.